Proslavljeni bosansko-hercegovački književnik Abdullah Sidran komponovao je melodiju za pjesmu Bosna za koju vjeruje da bi mogla biti nova bosansko-hercegovačka himna. No, ne očekuje da će se to desiti u skorije vrijeme jer živimo u državi u kojoj malo šta funkcioniše. Sidran je osmislio još 1993. godine kada je država prvi put raspisala konkurs za himnu. Muziku je tada napisao firmisani kompozitor Josip Magdić, koji je zamolio Sidrana da napiše riječi. No, Sidran kaže da za Magdićev melodijski predložak nije uspio napisati riječi zbog komplikovane melodijske strukture. Ipak napisao je stihove, a potom i melodiju za svoju pjesmu Bosna, koju je snimio sarajevski hor Pontanima. TV1 bila je jedina televizijska ekipa na snimanju Sidranove pjesme koju u nastavku i premijerno emitujemo.